Dobrodošli na kanal Belgrade City. Zapratite kanal klikom na prati. Klinički centar Srbije sa sedištem u Beogradu, vrhunska je zdravstvena ustanova nastala udruživanjem klinika i instituta Medicinskog fakulteta u Beogradu. Posle više decenija, Klinički centar Srbije dobija novu zgradu, odnosno novi aneks, a takođe teče i adaptacija postojeće, čime će konačno da se unaprede uslovi rada i lečenja u ovom medicinskom centru. Nova zgrada ima 12 spratova. U novoj kuli bit će smešten urgentni centar, zatim 20 operacionih sala, imaće najmanje 300 bolničkih kreveta, a pored toga i 150 kreveta intenzivne nege, odeljenje za angiografiju, odeljenje nuklearne medicine, laboratoriju. Klinički centar dobit će 27.000 metara kvadratnih prostora koji će biti najmodernije opremljen sa najboljim mogućim uslovima za rad, pregled i terapiju pacijenata. Dobija se i 500 kreveta, od čega 150 kreveta intenzivne nege, 50 kreveta dnevne bolnice, 20 operacionih sala, odeljenje za angiografiju i novu laboratoriju. Za prvu fazu bit će izdvojeno 69 miliona evra, za drugu oko 43 miliona evra, sve zajedno oko 112 miliona, a sa naknadnim radovima to će ići i do 125 miliona evra. Zapratite kanal klikom na prati. Zapratite kanal klikom na prati.